Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dina Cepenjor, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Penzioneri i korisnici socijalne pomoći dobit će pomoć države od po 100 evra po automatizmu. Ostali građani moraće da se prijeve telefonom ukoliko budu želeli obećanu pomoć, izjavio je ministar financija Siniša Mali i dodao da je čuo da mnogi tu pomoć ne žele. Mali je najavio sutrašnje usvajanje rebalansa budžeta i isplatu minimalaca već prve sedmice maja. Biće, kako kaže, usvojena i uredba od 100 evra svakom građaninu Srbije, prema kojoj bi isplata počela 15. maja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da je mala izmena u vezi sa načinom isplate pomoći od 100 evra punoletnim građanima uvedena zbog, kako je rekao, primedbi brojnih tajkuna u politici i van nje da ne žele tu ponižavajuću pomoć. Ušli smo u fazu gašenja epidemije virusa korona, kaže član kriznog štaba Branimir Nestorović i dodaje da je indeks zaraznosti virusa pao ispod 1. Indeks zaraznosti pokazuje koliko zaraženi može da inficira ljudi oko sebe i da je na početku pandemije indeks zaraženosti bio 2 do 2,5, a da je u Italiji indeks bio čak i 5. Nestorović kaže da će virus sigurno nestati tokom leta, a ukoliko se vrati na jesen, biće ponovo rizičan za stariju populaciju. Ohrabruje Nestorovićeva procena da je za sve koronaviruse zajedničko to da ostavljaju dobar imunitet koji traje 3 do 5 godina. Ukupan broj zaraženih koronavirusom u svetu veći je od 2 miliona i 700, od kojih je 191 hiljada ljudi umrla, a više od 750 hiljada se oporavilo. Za sada je najkritičniji u Sjedinjenim Američkim Državama, u kojima je zaraženo gotovo 900 hiljada ljudi, a do sada je umrlo više od 50 hiljada. Posle Amerike najviše preminulih je u Španiji, Italiji, Francuskoj i Velikoj Britaniji. Srbija je veoma zahvalna Evropskoj uniji na finansijskoj pomoći i svakoj drugoj vrsti solidarnosti u vreme pandemije koronavirusa, izjavio je predsednik Aleksandar Vučić i ponovio da je nedvosmislen stav da se zemlja nalazi na evropskom putu. Evropska unija je za potrebe borbe protiv koronavirusa Srbiji obezbedila 93 miliona evra, od kojih 15 miliona za hitne medicinske potrebe, a ostatak za pomoć održavanju ekonomske stabilnosti, rekao je Vučić. Dodao je da će Srbija i u buduće rado prihvatati i dobre reči i kritike iz Unije, ali da će i sebi zadržati pravo da misli svojom glavom i da ima pravo da iznese svoj stav i mišljenje po svakom pitanju. Srbija je bilo kojoj članici Evropske unije ponudila pomoć u zaštitnoj opremi i respiratorima, jer postoji višak tog materijala i opreme i spremna je da ih isporuči u roku od 12 sati zemlji koja zatraži pomoć, naveo je Vučić. U Kliničkom centru Srbije koronavirusom zaraženo je 60 zdravstvenih radnika, 24 lekara i 36 sestara, od kojih je 1/3 hospitalizovana, a ostali su u izolaciji. Među 45 pacijenata sa lakšom kliničkom slikom koji su na lečenju u privremenoj COVID bolnici u Kruševcu, nalazi se i 13 zdravstvenih radnika Kruševačkog gerontološkog centra. Prema podacima Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, od 190 korisnika gerontološkog centra u Kruševcu, 24 zaraženo je koronavirusom. Svi inficirani korisnici adekvatno su zbrinuti u COVID bolnicama i zdravstveno stanje im je stabilno, navodi iz ministarstva. Od početka vanrednog stanja zbog kršenja propisanih mera prekršajno je kažnjeno 4.895 ljudi, a ukupno je naplaćeno kazni u vrednosti od 218 miliona dinara, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu pravde Radomir Ilić. On je rekao da su zbog kršenja produženog policijskog časa tokom proteklog vikenda prijavljene 682 osobe i donete 803 presude, a budžet je tako uvećan za 41 milion dinara. Veoma mali procenat stanovništva ponaša se kao da se ništa ne događa, kao da nema epidemije, konstatovao je Ilić i dodao da iz zatvora niko nije pušten zbog pandemije, kao i da u kaznionicama nema zaraženih ni zatvorenika ni čuvara. Izbori u Srbiji biće održani u najskorijem roku koji dopuštaju Ustav i zakoni, izjavio je ministar spoljnih poslova i lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić.
On nije mogao da govori o datumu izbora jer, kako je rekao, o tome će razgovori tek biti vođeni. Uz opasku da je epidemija prekinula izborni proces na samom početku, Dačić je rekao da niko od učesnika izbora neće biti oštećen ili uskraćen i da će imati sasvim dovoljno vremena da svoju politiku predstavi građanima. Slučaj bespravnog rušenja nekoliko objekata u Hercegovačkoj ulici u beogradskom kvartu Sava Mala ni posle pune 4 godine nije zvanično rasvetljen. Više osoba maskiranih fantomkama koje su u izbornoj noći 24. aprila 2016. godine, dok je Srpska napredna stranka proslavljala pobedu na parlamentarnim i lokalnim izborima, bagerima sravnile sa zemljom sve što se nalazilo na putu izgradnji projekta Beograd na vodi, još nisu identifikovane, a kamoli privedene pravdi. Građani su te večeri uzalud pokušavali da u pomoć pozovu policiju koja se nije odazivala. Nedugo zatim predsjednik Vučić nazvao je rušitelje kompletnim idiotima i najavio i krivičnu i političku odgovornost učesnika u rušenju. Nasilno rušenje u Savamali osudile su mnogobrojne međunarodne nevladine organizacije kao i Evropska unija, a izveštaj Republičkog ombudsmana pokazao je propuste u radu policije. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje do kraja dana. Hvala vam što ste bili uz nas. Opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijetan dan!